Sveti Iv iz Chartra. Sveti Iv rođen je oko 1040. godine u Beauvaisu u sjevernoj Francuskoj, u plemičkoj obitelji. Filozofiju i teologiju studirao je u Parizu i u Opatiji Bek, a specijalizirao je kanonsko pravo. Učitelj mu je bio poznati italijanski benediktinac Lanfranc, a studirao je s velikim teologom, svetim Anselmom Canterburyskim. Za biskupa Chartra, koji se nalazi jugozapadno od Pariza, izabran je 1090. godine, a posvetio ga je papa Urban II. Sveti Iv borio se protiv simonije, odnosno trgovine crkvenim službama, i pokazao se pravednim i časnim posrednikom u problematičnoj situaciji u kojoj se našao francuski kralj Filip II. Kralj se naime rastao s kraljicom Bertom Holandskom i htio se oženiti već udanom Bertradom od Anžua. Biskup Iv bio je optužen za veleizdaju i nakratko zatvoren. U sukobu između crkve i države stao je na stranu pape Grgura VII. I nastojao izmiriti kralja i papu. Njegove pravne odluke postale su temelj i mjerilo crkvenog prava. Sačuvani su njegovi kanonski spisi, pisma i propovjedi. Preminuo je 23. prosinca 1116. godine u Chartru, a pokopan je u kripti katedrale Naše Gospe. Svetim ga je proglasio papa Pio V. 1570. godine. Sveti Iv zaštitnik je kanonika i svog biskupskog grada Chartra.